Treće, region i svijet. 13. Rast neokonzervativne ideologije i Zapadni Balkan. Izvor vijesti online 26. septembar 2018. Po mišljenju Florijana Bibera, Srpska napredna stranka SNS, koja se deklariše kao izbjeglička kriza u Europi 2015. bila je okidač za borbu na ideološkom planu u međunarodnoj politici bez presedana od kraja hladnog rata. Postulati liberalne ideologije koji su bili osnova za spoljno-političko djelovanje zapadnih sila u okviru takozvane politike liberalnog internacionalizma potiskuje se na marginu. Nedavno je desno orijentisani premijer Mađarske Viktor Orban promovisao inicijativu Steve'a Bannona koji iz Amerike, nekadašnjeg izvora liberalnih ideja i politika, zagovara konzervativne ideje na evropskom tlu. On vodi politički projekat koji na ideološkoj ravni treba da mobiliše i objedini nacionaliste i anti-imigrantske grupe u Evropsku uniju u cilju osvajanja većine u Evropskom parlamentu na izborima u maju naredne godine. U ideološkoj ravni ovaj neokonzervativni projekat odbacuje polnu jednakost, ženska prava, slobodu regije i savjesti, sekularizam i otvoreno društvo. Očito je da se radi o idejama i praksama širim od samog nacionalizma koje zahvataju vjersku isključivost, ksenofobiju, represiju nad slobodnim medijima, pritisak na nezavisno pravosuđe i marginalizaciju parlamentarizma na račun izvršne vlasti. Uticaj na Zapadni Balkan. Iskustvo pokazuje da na prostoru Zapadnog Balkana ideje ovog profila dobijaju potvrdu u političkoj praksi. Tako je ideologija ekstremnog nacionalizma i ksenofobije krajem 80. godina prethodila destruktivnim sukobima i ratovima tokom 90. godina. Krajem 90. ovo područje je pacifikovano i počela je izgradnja države state building na premisama liberalne demokratije. Kriza Evropske unije pomjerila je fokus procesa proširenja na Zapadni Balkan na otvorena politička pitanja u samoj Uniji, kao što je Brexit i slično. Uticaj Evropske unije kao dominantne liberalne sile na Zapadni Balkan postaje sve manje transformativan i otvara prostor za optiranjem domaćih aktera prema drugačijim idejama i politikama. U regiji se pažljivo osluškuje Orban koji ističe: "Važno je razumjeti kako sistemi koji nijesu zapadni, niti liberalni i liberalno-demokratski, čak ni demokratski, mogu napraviti njihove nacije uspješnim." Po mišljenju Florijana Bibera, Srpska napredna stranka, koja se deklariše kao proevropska partija desnog centra, kao i Demokratska partija socijalista, koja se deklariše kao partija lijevog centra, u praksi su vođene od strane neideoloških autokrata, koji otvoreno ne ispoljavaju svoje neliberalne poglede i formalno ističu lojalnost evropskim integracijama. Jedino je Savez nezavisnih socijaldemokrata, SNSD Milorada Dodika, isključen iz socijalističke internacionale zbog otvorene nacionalističke politike koju predvodi kao partija na vlasti u Republici Srpskoj. Ovi pragmatični, neideološki autokrati iz regiona mogu da budu dobri partneri u implementaciji Orbanove neokonzervativne ideologije koja već ubrzano erodira osnove liberalnog poretka u Mađarskoj, Hrvatskoj, Slovačkoj i Poljskoj. Na skoro okončanim izborima u Sloveniji Orban je podrškom u medijskoj kampanji znatno doprinio uspjehu Janše. Evropska unija i Zapadni Balkan, zona slobodne trgovine. Od skoro se može uočiti i promjena političkog diskursa Đukanovića vis-a-vis odnosa sa Evropskom unijom, tako ona Svečanoj akademiji Plantaža 13. jul ističe. Jako je važno da svi, i mi ovdje i posebno naši partneri, shvate da ni Crna Gora ni Zapadni Balkan nije teren na kojem se može eksperimentisati, nije teren na kojem se može propisivati što je obavezno primijeniti, a što treba gledati kroz naočari koje vam sugeriše neko sa druge međunarodne adrese. U okolnostima kada Orban uspješno gradi jednopartijsku državu unutar granica Evropske unije, logično je očekivati da će autokrate sa Zapadnog Balkana prihvatiti neokonzervativni model izgradnje države i postepeno razgrađivati onaj liberalni u nastajanju. Izgleda da je tačna teza Srđana Cviće da ako Evropska unija nije u stanju da zaustavi izgradnju jednopartijskih država unutar granica, onda nema što da traži u ovoj regiji.